Komandant ruskog helikopterskog voda sa pozivnom oznakom Samara rekao je agenciji RIA Novosti da je njegovo odeljenje pre nekoliko dana u okrugu Orehov na Južnom frontu uništilo 5 jedinica oklopne tehnike ukrajinske vojske stranog porekla. Ne tako davno, kada je bilo poslednje žestoko napredovanje na Orehovskom frontu, u jednom letu je iz 6 raketa za 10 minuta spaljeno 5 ukrajinskih oklopnih vozila. Uništen je jedan tank Leopard, po dva američka borbena vozila pešadije Bradley i Max Pro, kao i turski Kirpi, rekao je sagovornik agencije. Prema njegovim rečima, odeljenje je završilo dežurstvo i planirano da se vrati kada je obaveštena služba prijavila da oružane snage Ukrajine gomilaju oklopnu tehniku u oblasti Orehova u pravcu Rabotina. Svim onima koji su dežurili u tom trenutku bio je dodeljen borbeni zadatak. U najkraćem mogućem roku smo postigli borbeni status, poleteli helikopterima duž zadatog puta, zauzeli sve svoje tačke prema koordinatama zone čekanja i dežurstva i čekali dalje uputstva. Čim je stigla naredba od komandnog centra i vazduhoplovnih kontrolora da se neprijateljska tehnika kreće prema jugu, dobili smo koordinate kretanja kolona. Svako je delovao prema svojim ciljevima u svojim odgovornim zonama. Nakon dobijanja koordinata prešli smo u borbeni režim i počelo je postepeno uništavanje protivnika, rekao je Samara. On je istakao da su u njegovoj udarnoj grupi koja je uništavala oklopnu tehniku neprijatelja bila 3 helikoptera K-52, osnovni udarni centar armijske avijacije zahvaljujući optici i upravljanim raketama vazduh-zemlja, a pokrivali su ga Mi-28 i spasilački helikopter Mi-8. Ne mogu reći koliko je helikopter u tom trenutku bilo angažovano u uništavanju oklopne tehnike neprijatelja, ali prema izveštaju vazdušnih kontrolora, nakon interakcije sa motorizovanim pešadijskim jedinicama, tog dana je uništeno nekoliko desetina tenkova, borbenih i oklopnih vozila neprijatelja za nekoliko sati, zaključuje Samara.